Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da će Republika Srpska uvijek reagovati na neustavno ponašanje Ustavnog suda BiH i da će donijeti novi zakon o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti Srpske. Imamo Ustavni sud koji nije ustavan, on je inkvizicijski sud, on je kazneni sud koji pokušava da preuredi ustavni poredak u Bosni i Hercegovini. I ono jedino što nama preostaje jeste da na taj način reagujemo na takve neustavno ponašanje Ustavnog suda i da predložimo uvijek kada ono nešto ospore da mi predložimo novi zakon. Važno je da Republika Srpska ostane u sferi zakonodavne nadležnosti i mi ćemo to uraditi. Nikako Bosna i Hercegovina nema ništa sa imovinom i to neće im proći. To je zadnja tačka na kojoj će se voditi pitanje da li Bosna će ostati ili neće ostati. Dakle, to je pitanje koje su dodirnuli vjerujući da će napraviti ambijent da olako to prođe. Naravno da neće proći. Ustavni sud BiH davno izašao iz svoje nadležnosti, kaže predsjednik Narodne skupštine Srpske i dodaje da se preko tog suda pokušava urušavati Srpska, odnosno njene nadležnosti. Mislim da će to novi saziv znati da prepozna i da neće dozvoliti takav odnos prema Republici Srpskoj. Milorad Dodik kaže i da Kristijan Šmit nije imao pravo da interveniše po ovom pitanju, jer BiH nema visokog predstavnika. Apsolutno je neprihvatljivo i ako su htjeli da zabodu, što kažu, zadnji ekser u kovčeg Bosni i Hercegovine, to su radili sa tim pričama o imovini. Podsjetimo, vlada Srpske saopštila juče da će utvrditi i Narodnoj skupštini Srpske predložiti novi zakon o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti Republike Srpske, nakon što je Ustavni sud BiH donio politički motivisanu i neustavnu odluku kojom je aktuelni zakon stavio van snage.